svim penzionerima pregled na dar od vašeg eliksira. Dragi penzioneri, proverite besplatno vid do 31. maja. Zakažite pregled pozivom na broj 021 444 716 ili 445 946 i dođite u Eliksir u Marodićevu 12 u Novi Sad. Eliksir, vaš put ka svetlosti. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u Novosadsku hroniku televizije Melos. U pokrajinskoj vladi je obeležena 173. godišnjica Majske skupštine, a u Kliničkom centru Vojvodine donirano je 10 novih respiratora vrednosti 400.000 evra. Detaljnije ćete gledati u prilozima odmah nakon vesti koje su obeležile današnji dan. Posle dužeg vremena naš grad nije na drugom mestu po broju novozaraženih koronavirusom. Dva javna poziva i to za kupovinu stanova u javnoj svojini grada Novog Sada raspisana su danas 17. maja. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović otvorio je u Muzeju Vojvodine izložbu Tako su govorili naši preci. Čedomir Božić uručio je dekanu Poljoprivrednog fakulteta ugovor o dodeli bespovratnih sredstava za održavanje naučno-stručnih aktivnosti. Javno-komunalno preduzeće Novosadska toplana danas je počelo sa radovima na rekonstrukciji vrelovoda u Rumenačkoj ulici od broja 39 do broja 53. Zbog radova na mreži, Elektrovojvodina će sutra isključivati potrošače u delovima Novog Sada i Sremske Kamenice. Sutra promenjivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. U Novom Sadu sutra pretežno do potpuno oblačno uz povremenu kišu i pljuskove i maksimalnu temperaturu oko 19 stepeni. Prema posljednjem preseku do juče u 15 časova u Srbiji je zabeleženo 568 novih slučajeva koronavirusa. Od tog broja u Beogradu je bilo 135 pozitivnih testova, dok su u Novom Sadu obolele još 22 osobe. Posle dužeg vremena naš grad nije na drugom mestu po broju novozaraženih. Podsećamo, danas 17. maja ukida se noćni rad u COVID centru na Novom Naselju, a radno vreme COVID centra bit će od 7 do 22 časa. Dva javna poziva i to za kupovinu stanova u javnoj svojini grada Novog Sada u Novom Sadu u ulici Momčila Tapavice, BB, Lamela 6 i za ostvarivanje pomoći za ozakonjenje stana ili porodične kuće raspisana su danas 17. maja. Za prodaju stanova ovim javnim pozivom opredeljeno je 25 stanova i to 7 stanova za dvočlano domaćinstvo, 8 stanova za tročlano domaćinstvo, 6 stanova za četvoročlano i 4 stana za petočlano domaćinstvo saopšteno iz Gradske uprave za imovinu i imovinsko-pravne poslove. Kupoprodajna cena po metru kvadratnom neto korisne površine predmetnih stanova iznosi 98.917 dinara sa PDV-om, utvrđena od strane Stambene agencije grada Novog Sada u skladu sa Zakonom o stanovanju i održavanju zgrada, kojim je propisano da se kupoprodajna cena stana, odnosno porodične kuće, utvrđuje na osnovu cene izgradnje, odnosno pribavljanja stana ili porodične kuće po metru kvadratnom neto korisne površine, uračunavanjem svih finansijskih i nefinansijskih učešća za izgradnju, odnosno pribavljanje stana ili porodične kuće. Postupke će sprovesti Stambena komisija za dodelu stambene podrške kupovinom stanova u javnoj svojini grada Novog Sada i Komisija za ostvarivanje pomoći za ozakonjenje stana ili porodične kuće, a javni pozivi su objavljeni u dnevnom listu Dnevnik na sajtu grada Novog Sada i na sajtu Gradske uprave za imovinu i imovinsko-pravne poslove. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović otvorio je u Muzeju Vojvodine izložbu Tako su govorili naši preci Srpskog nacionalnog saveta Crne Gore, koja ima za cilj da osavremeni i aktualizuje znamenite istorijske ličnosti i pojedine istorijske periode srpskog naroda u Crnoj Gori. Ova izložba je svojevrsni mozaik velikih i večnih reči i misli koje su kroz vekove izgovarali i zapisivali oni najveći među nama, od Svetog Simeona i Svetog Save, Svetog Vasilija Ostroškog i Svetog Petra Cetinskog, Petra Petrovića Njegoša i knjaza i kralja Nikole, do Serdar Janka Vukotića i beskrajnog mnoštva drugih čiji su životi i dela nezobilazne konstante našeg identiteta i danas i u vremenu koje dolazi, rekao je predsednik Mirović. Misli i reči pomenutih velikana o Srbima, svom poreklu i identitetu, kako je konstatovao, traju toliko dugo i toliko su nam važne dana zato što su to reči ljubavi, odanosti, jedinstva i zajedništva, baš onog što je sačuvalo i održalo ne samo naš srpski narod, već i sve druge narode u iskušenjima kojima su bili izloženi. On je istakao da su veličanstvene litije koje su pre godinu i po dana započele u Crnoj Gori i koje su dovele do političkih promjena, omogućile da snažan srpski duh Crne Gore ponovo vaskrsne, a da taj duh vidimo i u porukama velikana koje prikazuje ova izložba.
Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić uručio je dekanu Poljoprivrednog fakulteta Nedeljku Tici ugovore o dodeli bespovratnih sredstava za održavanje naučno-stručnih aktivnosti u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja u Vojvodini u 2021. godini. Sekretar Božić je istakao da bespovratna finansijska sredstva koja se dodeljuju po ovom konkursu iznose ukupno do 5 miliona dinara. Pored odluke o podršci vrednoj preko 3,7 miliona dinara koju je resorni sekretarijat namenio za realizaciju 10 projekata sa kojima je konkurisao Poljoprivredni fakultet, sredstva su odobrena i za još 3 projekta. Radi se o projektima Filozofskog fakulteta i Naučnog instituta za veterinarstvo iz Novog Sada i Srednje poljoprivredne prehrambene škole Stevan Petrović Brile iz Rume, istakao je sekretar Božić. Podrška će, kako je naglasio, konkretno biti namenjena za organizovanje naučno-stručnih skupova, studijskih putovanja, seminara, radionica, tribina i predavanja u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja, aktivnosti koje će biti realizovane u narednom periodu i koje su zaposleni na Poljoprivrednom fakultetu izdvojili kao značajne za dalje unapređenje vojvođanske poljoprivrede. Javno-komunalno preduzeće Novosadska toplana Novi Sad javlja da danas počinje sa radovima na rekonstrukciji vrelovoda u Rumenačkoj ulici od broja 39 do broja 53. Prema rešenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve, privremeno će biti izmenjen režim saobraćaja u zoni radova. Za vreme izvođenja radova biće privremeno onemogućen saobraćaj u krajnjoj desnoj traci u Rumenačkoj ulici od ulice Kornelija Stankovića do ulice Janka Veselinovića, kao i u krajnjoj desnoj traci u ulici Kornelija Stankovića na uglu sa Rumenačkom ulicom, a također biće onemogućeno parkiranje vozila u zoni radova. Privremena izmena režima saobraćaja trajaće do 1. jula ove godine, a iz toplane mole građane da imaju strpljenje i razumevanja za pomenute radove. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, Elektrovojvodina će sutra isključivati potrošače u delovima Novog Sada i Sremske Kamenice. U Novom Sadu od 8.30 do 10.30 delovi ulica Braće Dronjak, Bulevar Jovana Dučića, Bate Brkića, Partizanskih baza, Bunar Vodovoda, Sklonište, Vrtić Vendi. Od 8.30 do 13.30 naselje Bare i Vrbak kod servisa Stojanovi, preduzeće Prodanović. Od 11.30 do 13.30 delovi ulica Stevana Hristića, Ive Ćipika, Partizanskih baza, Anđe Ranković i Braće Dronjak. U Sremskoj Kamenici od 8.30 do 14 časova ulica Slavka Rodića od broja 1 do broja 17 i od broja 2 do broja 14. Svim penzionerima pregled na dar od vašeg eliksira. Dragi penzioneri, proverite besplatno vid do 31. maja. Zakažite pregled pozivom na broj 021 444 716 ili 445 946 i dođite u Eliksir u Marodićevu 12 u Novi Sad. Eliksir, vaš put ka svetlosti. Pozdrav sa Privredne komore Vojvodine, mađarska kompanija Limitless poklonila je 10 aparata za mehaničku ventilaciju Kliničkom centru Vojvodine u Novom Sadu. Zajedno sa 10 doniranih respiratora, klinički centar trenutno na raspolaganju ima više od 350 respiratora, a takve aparate za mehaničku ventilaciju ta zdravstvena ustanova je tokom epidemije koronavirusa distribuirala u mnogim bolnicama na području Vojvodine. VD direktorka te zdravstvene ustanove Edita Stokić ističe da je donacija od nemerljive važnosti u trenutku kada ti aparati spasavaju ljudske živote u jeku epidemije koronavirusa. Kao što vidite, mađarska firma Limitless je Kliničkom centru Vojvodine donirala 10 aparata za mehaničku ventilaciju koje će u značajnoj meri unaprediti rad posebno u ovim uslovima kada se više od godinu dana borimo u epidemiji sa COVID-19 pozitivnom virusnom infekcijom. Ja se zahvaljujem donatoru na ovakvom poklonu i mogu samo da obećam da u Kliničkom centru Vojvodine prioritet imaju pacijenti, a da ćemo na ovaj način itekako olakšati rad našim zdravstvenim radnicima. Predsednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević je naveo da će novih 10 respiratora biti značajno za zdravstveni sistem Severne pokrajine u celosti. Privredna komora Vojvodine je sa svojim, da kažem, vezama u regionu ostvarila ovaj kontakt i naročito sa članstvom privrednih komora u Mađarskoj i to je rezultat, ova donacija danas je rezultat naših kontakata i naših veza sa privrednim komorama Budimpešte, Segedina, Pečuja i mi smo
izuzetno zadovoljni što je to danas realizovano i kao što vidite tu su respiratori. Vrednost tih respiratora je negde oko 400.000 evra. Komentarišući robne razmene Srbije i Mađarske, Vučurević je istakao da je u stalnom rastu, a to je rezultat političkih, ekonomskih i prijateljskih odnosa sa Mađarskom. Prošle godine 2019. odnosno 2020. u odnosu na 2019. promet je bio između dve države oko 2 milijarde evra, što je 10% više u odnosu na prethodnu godinu. A što se tiče trgovine autonomne pokrajine Vojvodine sa Mađarskom, ona je na nivou negde od 800 miliona evra, što je oko 15% više. Trendovi su u ovoj godini su takođe pozitivni, odnosno imamo rast za prva tri meseca prometa negde oko 5% sa Mađarskom. Mađarska kompanija Limitless, između ostalog, bavi se i proizvodnjom respiratora. Komercijalni direktor te kompanije, Levente Boči, rekao je da su se odlučili za donaciju pre svega zbog dobrih kontakata sa predstavnicima vojvođanskih Mađara, te je najavio dolazak njegove firme u Srbiju u najkraćem vremenskom periodu. U pokrajinskoj vladi je obeležena 173. godišnjica Majske skupštine, održana u Sremskim Karlovcima 13. i 15. maja 1848. godine, na kojoj je proglašeno stvaranje Srpske Vojvodine. U svom obraćanju predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović podsjetio je da je Srpska Vojvodina stvorena 1848. godine i da nije trajala dugo, ali se, kako je predsednik istakao, čvrsto ugnezdila u srcu i svesti naroda, što je dovelo do toga da 7 decenija kasnije, 25. novembra 1918. godine, na Velikoj narodnoj skupštini u Novom Sadu, kada se Vojvodina prisjedinila Kraljevini Srbiji, snovi o slobodi, jednakosti i ujedinjenju budu i dosanjani. Mirović je rekao da je prošlost izuzetno važna kao iskustvo, pouka i kao putokaz i da je zato nikada ne smemo i nećemo zaboraviti, poručujući da je Vojvodina danas zajednička kuća za sve koji u njoj skladno i ravnopravno žive. Vojvodina danas to je neraskidljivi deo Republike Srbije koji je konačno izašao iz jedne neshvatljive faze ekonomske regresije i razvojne inferiornosti koji se vratio ulozi koja mu po svemu pripada, ulozi pokretača i nosioca razvoja cele naše zemlje. I tako će u to niko ne treba da sumnja biti i sutra. To potvrđuju novi koridori, autoputevi, brze saobraćajnice i one koje se već grade i one koje će početi da se grade ove godine. To potvrđuju mostovi, brojne fabrike, naučno-tehnološki parkovi, klinički centri, bolnice, nove škole, obdaništa, i sve drugo što već gradimo i što ćemo graditi i izgraditi u budućnosti. Ovom prilikom predsednik je uručio pokrajinska priznanja za 2020. godinu u oblasti nauke i umetnosti Milutin Milanković i Pavle Jovanović, redovnom profesoru Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje Univerziteta u Novom Sadu, profesoru doktoru Sergiju Ostojiću. Posebno uvažavam odluku komisije da dodeli nagradu istraživaču iz oblasti biomedicinskih nauka. Komisiji koja je prepoznala značaj mojih istraživanja, čiji je jedan od ciljeva očuvanje i unapređenje zdravlja i kvaliteta života stanovništva. Takođe, ovim putem želim da se zahvalim svojoj porodici na strpljenju i razumevanju za izazova naučno-istraživački rad, koji je prepun odricanja, ali i kolegama sa mog fakulteta, koji su dokaz da timski rad donosi najplodonosnije naučne rezultate. Priznanje je uručeno i akademskom slikaru Draganu Stojkovu, koji se zahvalio na nagradi pokrajinskoj vladi i predlagaču za to priznanje Galeriji Matice Srpske. Hvala komisiji, hvala Dragani Milošević, hvala predsedniku, hvala vam svima što ste došli i iskoristio bih ovaj moment da vas pozovem na moju izložbu u Galeriji Matice Srpske u septembru. Svečanosti povodom 15. maja, dana od pokrajinskog značaja, prisustvovali su i predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, Ištvan Pastor, i potpredsednici Skupštine, potpredsednici i članovi pokrajinske vlade, predsednik Matice Srpske Dragan Stanić, dobitnici pokrajinskih priznanja iz prethodne godine i drugi. Svim penzionerima pregled na dar od vašeg eliksira. Dragi penzioneri, proverite besplatno vid do 31. maja. Zakažite pregled pozivom na broj 021 444 716 ili 445 946 i dođite u Eliksir u Marodićevu 12 u Novi Sad. Eliksir, vaš put ka svetlosti.
sutra promenjivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren, severozapadni. U Novom Sadu sutra pretežno do potpuno oblačno uz povremenu kišu i pljuskove. Minimalna temperatura oko 10, maksimalna dnevna oko 19 stepeni. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na sve osetljive osobe, naročito na astmatičare i srčane bolesnike. Meteoropatske reakcije su moguće u formi glavobolje i nervoze. Neophodna je dodatna pažnja u saobraćaju. Vodostaj Dunava kod našeg grada je u porastu, danas iznosi 281 cm, 25 cm više nego juče. Temperatura vode 16 stepeni. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Ovo je sve za danas. Pratite nas i dalje. Ekipa Novosadske hronike televizije Mjela želi vam prijatno večer.